Kolektivni ugovor o izmjenama i dopunama važećeg kolektivnog ugovora za zaposlene u osnovnom i srednjem obrazovanju biće potpisan u narednih 10 dana, a biće na snazi do isteka primjene važećeg kolektivnog ugovora 31. augusta. I sa ponosom mogu kazati da su radnici, prosvjetni radnici Zeničko-Dobojskog kantona od danas sa najvećim platama u Bosni i Hercegovini. Očekujemo da se taj trend nastavi i u narednom periodu i mi ćemo u narednom periodu kroz izmjenu drugih podzakonskih akata nastaviti na poboljšanju obrazovnog sistema u Zeničko-Dobojskom kantonu koji je zaista na visokom nivou i gledat ćemo da sve uradimo što je u našoj moći i sa jedne i sa druge strane da imamo zadovoljne učenike, zadovoljne roditelje i sve aktere odgojno-obrazovnog procesa. Mi smo danas uskladili kolektivni ugovor u skladu sa članom 28 i dogovorili povećanje plaća za 15% i ovo povećanje vredi od 1.1. do 31.8. dok je važe postojeći kolektivni ugovor. Premijer Zeničko-Dobojskog kantona i resorni ministar zahvalili su se predstavnicima sindikata i prosvjetnim radnicima što su imali razumijevanja i dali vladi prostora i vremena da izvrši analize stanja u budžetu, te što je nakon univerziteta u Zenici usaglašeno i povećanje plata za zaposlene u osnovnom i srednjem obrazovanju. Zadovoljstvo je da na današnji dan imamo i najveće plate u Federaciji Bosne i Hercegovine, iako naš budžet nije najveći, imamo čak neke budžete koji su dva ili više puta veći nego što je budžet Zeničko-Dobojskog kantona, ali evo nakon potpisanog kolektivnog ugovora sa Univerzitetom u Zenici, danas smo dogovorili potpisivanje novog kolektivnog ugovora za osnovno i srednje obrazovanje. Tu je svakako i povećanje kada govorimo o obračunavanju staža sa 0,5 na 0,6%, tako da evo zadovoljstvo je da imamo jednu kvalitetnu saradnju. Ja bih se zahvalio na korektnom pristupu, na razumijevanju. Mi očekujemo narednih 10 dana da ćemo pripremiti sve što je potrebno u smislu formalno pravnih ovih dokumenata i da ćemo nakon 10 dana imati to već i na vladi, da ćemo potpisati sve što je potrebno za ovaj kolektivni ugovor. Prema podacima Samostalnog sindikata osnovnog i srednjeg obrazovanja i odgoja Federacije BiH, povećanjem za 15% osnovna plata nastavnika sa 7. stepenom stručne spreme u Zeničko-Dobojskom kantonu od 31. januara iznosit će 1.535 konvertibilnih maraka.